Pri kraju još jedne školske godine, kada se sumiraju rezultati učenika, škola Dositej Obradović može se pohvaliti zapaženim rezultatima, kako na okružnom, tako i na republičkim takmičenjima. Takođe i na takmičenju Kengur bez granica učenici su se pokazali kao veoma dobri takmičari. Na matematičkom takmičenju osvojena su prva mesta na okružnom takmičenju učenika 5. i 6. razreda. Najzapaženiji su ipak rezultati sa republičkog takmičenja iz plivanja. I ove školske godine, kao i prethodne školske godinama pre korone, kada su se takmičenja na svim nivoima organizovala kako od ministarstva, tako i od škola domaćina. Naši učenici su učestvovali na takmičenjima iz gotovo svih nastavnih predmeta i na različitim nivoima osvajali postignuća. Ove godine, što je negde i tradicija u našoj školi, ponovo smo imali plasiranog učenika iz fizike na republičko takmičenje i Danilo Stanišić je osvojio 3. mesto. Takođe, zapažene i velike rezultate osvojili su i naši plivači na republičkom takmičenju, ali i na školskoj olimpijadi koja je nedavno održana u Zrenjaninu. Na školskoj olimpijadi poneli su 8 medalja, a 3 medalje su poneli atletičari sa istog takmičenja. Takođe, znači na republičkom takmičenju iz plivanja 3 učenika osvojila su medalje i plasmane, a ostali zapažene rezultate. Tako da možemo reći da je još jedna uspešna godina za nama, velike rezultate na okružnom takmičenju iz biologije u 5. razredu, ali oni se po propozicijama takmičenja, znači tek od 7. i 8. se plasiraju na republičko takmičenje, tako da u narednim godinama očekujemo dosta rezultate iz tih predmeta. Takođe smo ove godine imali plasirane učenike iz španskog jezika na republičko takmičenje iz hemije, tako da zaista onako zastupljeno i velika postignuća smo imali. Konkurse takođe od pokrajinskog sekretarijata kod komšije na Božiću pre nove godine, znači isto zapažene rezultate naše literarci su osvojili, tako da zaista možemo reći da onako u svim sferama prisutni i da svako ima mogućnost izraditi tamo gde je najbolje. Možemo reći da je još jedna uspešna godina za nama i u narednim godinama očekujemo još zapaženih rezultata iz predmeta koji su se pokazali kao dobri na takmičenjima, rekla je direktorka ove škole Biljana Manić. Bez obzira na proteklu situaciju koja je zadesila sve, škola je zadovoljna kako su učenici nastavili svoj rad. Pa mi smo jako zadovoljni posle 2 godine rada kako smo imali, kako su učenici nastavili svoj rad, definitivno ove godine, pored svog rada i truda i svih traženja načina da se prevaziđe situacija koja je nastala, negde se traga malo vidi, ali prosto očekujemo da sad eto uz kontinuiran rad kakav bi se moglo reći da je uglavnom bio ove školske godine, naredne školske godine, da ćemo se vratiti nekim starim i još boljim rezultatima nego što su ovogodišnje. Naredna školska godina stavlja pred učenike nove izazove i prilike za postizanje još uspeha.